Ekipa Slavije na zasluženoj pobjedi. Što se tiče same utakmice, u ovim nehumanim uslovima za neke ekstremne sportove, kamoli za fudbal ili nogomet, nije se mogla pružiti neka partija da zadovolji ukuse gledalaca. Ovo što se danas što se prikazalo, to je ravno nulu. Ja sam svojim igračima rekao na poluvremenu šta sam mislio o njihovom odnosu. Zahvalio sam se i napustio sam svačionicu. Rekao sam im da se nastavi dalje drukat. Mi ćemo to analizirati. Ali odnos pojedinaca je za svaku osobu. Ja kažem, u nehumanim uslovima gdje su bili isti, da kažem, uslovi za jednu i drugu ekipu, onako prvo poluvreme da kažem prehodati, malo je ona i sumnjiva. Ja još jednom čestitam Slavi od zasluženu pobjedu jer su više željeli i to su ostvarili. Želim puno sreće u nastavku prvenstva i budućnosti. Zahvalim se ekipi Olimpika na fer play koji je ipak po ovakvim uslovima odigrao utakmicu bez povrede, mislim da je ono teško. Svojim igračima pogotovo čestitam u ovakvim uslovima da su svoj maksimum što je presudilo u utakmicu. Možda u utakmicu da je presudio Monti koji je motiv bio naš, to se zna, znači svoj utakmicu smo završavali mjesto opstanak u ligi, dok možda Olimpik imao motiv, možda je to jedan od glavnih razloga što smo dobili ekipu Olimpika. Ne bi imao ništa više puno pitanja. Dobro, hvala.